Da vidimo, sam malo snimali, snima, ovako. Uzet ću ove podatke sa Kliksa i da vidimo šta se radi. Znači, radi se ljudi o tome da je Fortnite Epic Games, to je se tužio App Store, znači Apple kompaniju za zbog nešto što je monopoli, nemam pojma tar šta se dešava, tek sam sad saznao prije 30 minuta šta se dešava, eto kao navodno oni su kao zaradili 360 miliona Apple preko svega, ne znam šta se dešavalo, a oni su ko milijardu i 200 miliona Epic Games preko Apple-a, preko, to jest Android, Fortnite i to sad hoće, sad je Apple izbacio, da jeste banovo Fortnite sa Apple i Android isto to uradio sa App Store-a, znači gdje se skida Fortnite igrice, to sve to banovan, sad su i banovali, uništili, sad i hoće da i tuži Epic Games, tvorac Fortnite-a, za monopoli, tako što kažu, i sada više nemate na mobitelu ni Androidu da skinete Fortnite besplatno sa mobitela, znači ne možete na mobitelu više igrati nikako, a možete to na PlayStation, kompjuteru, Xbox, tako tim konzolama, to je okej, da vidimo šta kažu. Znači, Epic Games tužio Apple i Google zbog uklanjanja Fortnite sa App Store-a i Google Play-a. Izvinite ljudi, ako sam nešto pogriješio, nisam, ne znam baš tačno čemu sad, pa vi u komentarima ispravite. Kaže, kompanija Epic Games, koja je developer popularne igre Fortnite, tužila je kompanija Apple i Google zbog uklanjanja igre sa App Store-a i Google Play-a. Evo, pogodio se izgleda. Razlog tužbe je to što je Apple uklonio igru Fortnite sa svog App Store-a i Epic tvrdi da se radi o antikompetitivnom monopolističkom ponašanju, znači monopolije u pitanju. Epic se odlučio na tužbu kako bi okončao Apple-ov nefer i antikompetitivne aktivnosti koje ova kompanija vrši kako bi nezakonito zadržala svoj monopol na dva tržišta vrijedna milijarde dolara. Zamislite vi to, znači milijardu i 200 miliona zarađili, poručili su iz Epic Games zaradili, znači. Developer ne traži odštetu, ali želi da sud prisili Apple da promijeni pravila App Store-a, posebno kada je riječ o tome što Apple uzima 30% od kupovine putem aplikacija, kao i zbog činjenice da developerima nije dozvoljeno da prodaju iste usluge izvan Apple Store-a. Zanimljivo, sve zapare, znači danas ova 2020. najgora godina, evo i ova Epic Games i Fortnite kao nešto banovali ga, vamo tamo s Appleom se svađa, evo Barcelona izgubila 8-2 od Bayern Münchena, mislim, katastrofa, ono, šta se dešava, mislim, nije sad da u sportu pričam, ali Barcelona je moj najdraži klub i ne volim Bayern, tako da Barcelona bit će bolje, 8-2 nije sramota izgub, taj je bogati. Značajna promjena pravila App Store-a bi bila povoljna za Epic jer je iOS verzija Fortnite zaradila više od milijarda i 200 miliona dolara. Ja sam ovo pogodio. Epic se odlučio da na tužbu nakon što je Apple izbacio Fortnite sa App Store-a, to se dogodilo samo nekoliko sati nakon što su igri postali dostupni popusti ukoliko izvrše kupovinu direktno od Epica, a ne iz same igre. Ovo je još jedan primjer kako Apple pokazuje svoju ogromnu moć kako bi nametnuo nerazumne restrikcije, izvinite, i nezakonito zadržao svoj monopol, navodi se saopćenje Epica. Tužba predstavlja dodatni pritisak na Apple koji se suočava sa kritikama zbog pravila na Apple Store-u. Nedugo nakon što je Fortnite nestao za App Store-a, Google je napravio isti post i uklonio igru sa svih Google Play-a. Epic se u ovom slučaju odlučio na tužbu. Znači, evo Android, Apple i Google, znači protiv Epic Gamesa, mislim da je tu zbog novca, pa jeste naravno, milijardu 200 miliona zaradili u Fortnite, znači kako je igra baš dobra, ja je volim, a oni su samo 360 miliona zaradili to. I sad, možda je to istina, ali ovo je stvarno, znači šta se dešava grozno. Nadam se će sve biti u redu, da će svi postati milijarderi ako Bog da, mislim nije me briga, ali eto, volim tu igricu, podržavam je, nemam ništa protiv. Eto, ja sada da ću uzeti PlayStation 4, konačno jer imam dobar kompjuter, samo nemam PlayStation 4. Barcelona, žao mi je, mislim, volim te najviše na svijetu, ali bit će bolji put, tako, ljudi, spavajte fino, budite radosni. Ovo je najgora godina koju sam do sad vidjeli svi, mislim, fuj ova koronavirus, tako te lažnjaci. Mislim, stvarno, ljudi, čuvajte se, nadam se da će sve biti u redu.